Ajde, Maksimović, ovog, no, ono što je nužno revolucija Amerike. Znači, u Americi, tokom 1900... Ne prekide, evo, evo. A, smirite se, ajde, nastavite. Tokom 1900, znači 40, dok je još traja onaj rat i bum u Americi. Ne prekide, zaključit ću ti jedan! A ne, ne interesuje da razumije. U Americi, znači, toko 1914. godine, kad ću... Sad ću... Jebe, malo!